Najpoznatija ljetnja manifestacija u Kotoru ulazi u završnu fazu realizacije. Tradicionalna Bokeška noć i ove godine okupit će brojne posjetioce iz Crne Gore i regiona, a centralni dio programa bit će prepoznatljivi defile maštovito ukrašenih plovila. I ovog 22. augusta sa početkom u 21 čas imamo još jednu spektakularnu Bokešku noć. Očekuje se veliki broj gostiju, što lokalno, što iz regiona. Imali smo veliku konkurenciju ukrašenih plovila koje su naši meštri uradili. Skoro 40 plovila se prijavilo na konkurs. Tako da je naša tehnička komisija imala jako težak zadatak da izabere najljepše koji će predstaviti ovu Bokešku noć. Fond za nagrade je ove godine 5.000 eura i vjerujem da će konkurencija biti jaka. Program Bokeške noći koncipiran je tako da zabava nakon defilea traje do kasnih večernjih sati. Kako je istaknuto, slavlje će obuhvatiti čitavo staro gradsko jezgru uz nastup izvođača različitih muzičkih žanrova. 3 kruga imamo u defileu, nakon toga imamo spektakularni muzički vatromet i nakon vatrometa selimo se u stari grad Kotor gdje će na većini gradskih trgova biti organizovani koncerti. Na glavnom gradskom trgu imamo grupu Fankulo i band Toć, ispred katedrale Svetog Tripuna grupa band Kira iz Podgorice i DJ Dimi i nakon njega kao završnica DJ Audio Storm. Na pjaci od muzeja imamo autorsku muziku, predstavit će se kotorska grupa Vis Gambori, a zatim također naši kotorani grupa Kol Centar. Bokeška noć i ove godine obećava spoj tradicije, kreativnosti i dobre zabave, pa nema sumnje da će Kotor ponovo biti centar najboljeg provoda u Boki.